Na potpisivanje peticije u sindikatu MUP-a su se odlučili jer je vlada Republike Srpske kao njihov poslodavac mjesecima izbjegavala da da svoj zvaničan stav o njihovim zahtjevima, a plata policajca zaključno sa julom mjesecom je iznosila 800 maraka, uključujući i topli obrok i regres i najmanja u regionu, kažu u ovom sindikatu. Naš poslodavac ni nakon 8 mjeseci punih sindikalnih aktivnosti, određenih dogovora koji smo imali, pregovora sa resornim ministrom, nije spremna zvanično da kaže da li je ona uistinu za to da policija Republike Srpske bude najneplaćenija policija u Bosni i Hercegovini i regionu, o Evropi ne želim naravno ni da govorim, i da li je ona za to da samo policijski službenici MUP-a Republike Srpske nemaju uvećanje plate po osnovu prirode posla i otežanih uslova rada. Iz sindikata MUP-a traže i utvrđivanje drugačije osnovice za obračun penzija i to na osnovu plata u petogodišnjem periodu ostvarenih u svojstvu policijskih službenika, a koje su najpovoljnije za policijskog službenika. Jondić kaže da i pored težine posla i činjenice da su bili učesnici rata, policijski službenici Srpske imaju penzije od 500 do 540 maraka, što je poražavajuće. A zašto tražimo drugačije utvrđivanje osnovice penzija našim kolegama? Iz prostog razloga što ih je zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju prepoznao kao posebnu kategoriju i pripadnici, odnosno policijski službenici MUP-a Republike Srpske imaju potpuno drugačiju uslove za odlazak u penziju u odnosu na sve ostale osiguranike. Prema tome, ako ih je zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju prepoznao kao posebnu kategoriju u tom dijelu, u smislu ispunjavanje uslova za penziju, oprostite, neka i prepozna i u smislu utvrđivanja visine penzije. Iz sindikata MUP-a pozivaju vladu da u periodu utvrđivanja prijedloga budžeta za 2019. godinu odgovorno pristupi rješavanju njihovih problema kako bi kroz utvrđivanje budžetskih rashoda za sljedeću godinu obezbijedili novac za povećanje plata i penzija. U suprotnom, kažu, ne isključuju ni druge oblike sindikalne borbe.